Srpska postaje sve interesantnije tržište za ruska ulaganja. U vladi je potpisan sporazum i pismo namjere između Gasresa i ruske kompanije Gazprom SPG tehnologije, kojim je predviđeno formiranje zajedničkog preduzeća. Sporazum je vrijedan 70 miliona evra. Predviđeno je da sjedište rusko-srpskog preduzeća bude u Banja Luci, dok bi se oko 140 miliona maraka vrijedno postrojenje gradilo u Zvorniku. Nekoliko desetina novih radnih mjesta biće otvoreno realizacijom ovog projekta. Fabrika će kao glavni energent koristiti upravo tečni gas. Da razvijamo tehnologiju koja će biti usmjerena ka novim gasnim infrastrukturama, razvoju gasnih kogeneracija i upotrebi utečnjenog prirodnog gasa u motornim vozilima. Naša tehnologija, nadam se, da će pomoći vama u rješavanju vaših problema vezanih sa nedostatkom električne energije, struje, grijanja, i nadam se da će doći do korištenja naših tehnologija u prijevozu građana, autobusima i tako dalje. Ono što je možda i najbitnije pored financijske koristi je činjenica da se radi o potpuno ekološkom energentu, pa će imati široku primjenu i u saobraćaju. Prva fabrika te vrste trebalo bi da obezbijedi dodatnu energetsku sigurnost ne samo građanima Srpske, njenoj industriji i javnim ustanovama, nego i za čitav region. Sinoć smo, kada je delegacija stigla ovdje u Banja Luku, razgovarali na temu da su već određene komponente koje se proizvodi na istoj tehnologiji u Rusiji počnu dostavljati ovdje u Republiku Srpsku kako bi se upoznali građani, korisnici za mogućnostima te tehnologije i mogućnostima i potrebama da se prilagode sistemi novoj toj tehnologiji. Riječ je o energiji koja bi trebalo da bude nekoliko puta jeftinija od postojećih energenata koje se u Srpskoj koriste. Osnivanje rusko-srpskog preduzeća predstavlja dio strategije razvoja energetike do 2030. godine koju je vlada usvojila. Osnivanjem ovog privrednog subjekta na gasnom tržištu Republike Srpske, ali cijele regije, mi zapravo pravimo prvi veliki korak u razvoju našeg gasnog tržišta, uopšte gasnog sektora u skladu sa strategijom energetike Republike Srpske. Naravno, ovaj projekat ostaje otvoren da se razvija saradnja i sa drugima, ne samo na području Republike Srpske, nego i na području drugih država, posebno u okviru Bosne i Hercegovine. Ovo je četvrta ruska kompanija koja je odlučila da investira i da posluje na području Republike Srpske. Dobri bilateralni odnosi Srpske i Rusije već su se pokazali na primjerima Zarubežnjefta, Gazproma i Sberbanke. Visoka tehnologija kompanije Gazprom STG će dati još jedan važan doprinos u razvoju naše saradnje. Ono što slijedi je osnivanje preduzeća, pribavljanje potrebne dokumentacije i traženje najpovoljnije lokacije za izgradnju fabrike. Sve ove aktivnosti trebalo bi da počnu već u januaru.